Dobro veče, pratite aktuelno u Doboju. Bezbjednostna situacija na području koja operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom mjeseca maja. Rečeno je ovo na redovnoj konferenciji za novinare. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboje, tokom mjeseca maja evidentirano 79 krivičnih djela isto kao i u maju prošle godine. Tokom petog mjeseca evidentirano je 66 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta. Najzastupljeniji oblik krivičnih djela opšte kriminaliteta bila su krivična djela protiv imovine. U maju je izvršena teška krađa nad jednim privrednim društvom u Doboju, koje je otuđeno više od pola miliona maraka. Policija je do sada preduzela niz operativnih mjera i radnji i prikupljeno je dosta dokaza vezano za izvršenje navedenog krivičnog djela. U daljem radu pod nadzorom postupajućeg javnog tužioca okružnog javnog tužilaštva nastavljamo sa preduzimanjem mjera i radnji koje bi trebale da doprinese rasvjetljavanju ovog krivičnog djela u potpunosti i lišenja slobode najmanje dva izvršioca krivičnog djela ovog krivičnog djela. Tokom maja dogodile su se 72 saobraćajke u kojima je jedno lice poginulo, teže povređeno 7, a lakše 59 osoba. Najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda je brzina, neprilagođena brzina uslovima i stanju puta, i to 15 slučajeva ili 19% ukupnog broja saobraćajnih nezgoda. Bezbjednosna situacija ocjenjena je zadovoljavajućom. S obzirom da se bliži sezona godišnjih odmora, iz Dobojske policije apeluju na građane da na adekvatan način obezbede svoju imovinu tokom odmora. Preporuka je da objekte ostavljaju na čuvanje, povjere na čuvanje svojim komšijama ili bližim članovima rodbine koji bi nadzirali, obilazili objekte, pratili stanje i s druge strane apel da se ne objavljuje na društvenim mrežama odsustvo, odnosno boravak na ljetovanju, što je uobičajena praksa kod naših građana da po društvenim mrežama pišu, objavljuju fotografije kad su krenuli, koliko ostaju, kad se vraćaju itd. Sve to pogoduje licima sklonim izvršenju krivičnih djela da iskoristi taj moment i ugroze imovinu tih građana. Bliži se godinu dana od nestanka kanadske državljanke Tanje Varajić, Dobojska policija i dalje traga. Sve informacije koje smo do sad dobili, sve smo u potpunosti provjerili. Nažalost, tim provjeravanjem nismo došli do konkretnih saznanja koje bi doprinijeli da se nestalo lice pronaći. Sezona godišnjih odmora donosi i pojačanu frekvenciju vozila na putevima, pa se moli vozači za strpljenje i poštovanje saobraćajnih pravila i propisa. 14. juna obilježava se Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Ovaj datum obilježio je i Dobojski dom zdravlja. Krv su darovali zaposleni u ovoj zdravstvenoj ustanovi, ali i zaposleni iz drugih ustanova sa područja grada Doboja. Šestu godinu za redom kako Dobojski dom zdravlja organizuje akciju dobrovoljnog darivanja krvi povodom Svjetskog dana dobrovoljnih davalaca ove dragocjene tečnosti. Upravo toliko puta krv je darovao i doktor Daniel Atijas. Moja profesija je da pomažem i da budem dobar čovjek, a ovo je još neki veći, da tako kažem, jedan stepen da sve što možemo da učinimo dok smo živi, to je naša osnovna poruka i misija života, da budemo dobri ljudi, da pomažemo jednim drugima. Za doktorku Željku Popović ovo je 17. put da daruje krv. Prvi put krv je darovala za svog pacijenta i od tada je, kaže, redovni davalac. Naglasila je koji su sve benefiti dobrovoljnih davalaca krvi. Malo ljudi zna da ukoliko samo jednom godišnje daju krv, da su oslobođeni participacije u toku godinu dana. Naš zakon dozvoljava to, a koliko je to važno i koliko to može da uštedi novca, najbolje znaju oni koji su jednom išli na neki operativni zahvat ili trebali da rade CT ili magnet. Tako da mislim da to se premalo naglašava, a jako je važno da i to ljudi znaju. 10. put krv je darovala i Radenka Janković, dodajući da se nada da će sa istim entuzijazmom još bar 10 godina da daruje tečnost koja život znači. Prvi put sam dala 2019. godine i po nagovoru kolega iz Doma zdravlja. Redovno se javljam, transfuziju Doboju, i ja bi pozvala ovom prilikom sve, pogotovo mlade, da se javi na ovakve akcije. Akciji dobrovoljnog darivanja krvi odazvao se i direktor Doma zdravlja Doboj Vladimir Marković, koji po četvrti put daruje krv. Igrom slučaja, moram priznati, nisam ni ja znao tu činjenicu da je dan dobrovoljnih davalaca baš vezan ujedno i za moj rođendan, tako da kad sam došao da radim uopšte u Dom zdravlja, u ovu zdravstvenu ustanovu, saznao sam tu činjenicu i mislim da je to bio još jedan od motiva da
postanem dobrovoljni davalac krvi, tako da moram priznati u sve one motive koje imamo, koji su vezani za sam taj čin davanja, za sam taj čin pomaganja nekom drugom, ovo je bio, moram priznati, još jedan više motiv za mene kako bi se na neki način osmjelio, ohrabrio da uđemo u ovu priču. Najveća potražnja je za nula negativnom i B negativnom krvnom grupom. Iz Dobojske službe Zavoda za transfuziologiju Srpske kažu da je situacija trenutno zadovoljavajuća kada su u pitanju zalihe krvi svih krvnih grupa koje se skladište na poseban način. Što se tiče skladištenja krvi, ona se čuva u posebnim frižiderima na temperaturi od 4 do 6 stepeni, rok trajanja eritrocita je 35 dana i zato je bitno da imamo kontinuitet u dobrovoljnom darivanju krvi. Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi obilježava se 14. juna, na dan kada je rođen austrijski biolog Karl Langsteiner, koji je zaslužan za otkriće krvnih grupa kod čovjeka. Krvi krvni derivati predstavljaju lijek za pacijente i neophodni su da bi neko bio izliječen. Bilo bi to sve za današnje izdanje emisije Aktualno u Doboju. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri uz program Radio Televizije Doboj.